Univerziteti iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije zajednički rade na kreiranju novih studijskih programa. U zgradi rektorata Univerziteta u Novom Sadu održan je prvi sastanak u okviru Erasmus projekta iz oblasti izgradnje kapaciteta u visokom obrazovanju pod nazivom Razvoj magistarskih studijskih programa u okviru ekološkog monitoringa i procjene kvaliteta vodenih resursa na ustanovama visokog obrazovanja u zemljama Zapadnog Balkana ECOBIAS. Projektom koordinira Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Novom Sadu, a konzorcijum projekta čini ukupno 11 univerziteta iz 5 zemalja. Osnovnici projekta je akreditacija 27 master i kurseva cjeloživotnog učenja iz oblasti ekološkog monitoringa površinskih voda te nabavka naučno-istraživačke opreme usmjerene za ekološki monitoring površinskih voda i opremanje 7 laboratorija na univerzitetima u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori i uspostavljanje regionalne ECOBIAS akademske mreže. U saradnji sa ostalim univerzitetima iz regije uređen je master modul koji bi sačuvali rijeke kao najveće prirodno bogatstvo. Zbog toga mislim da u takvoj konkurenciji dobiti ovako značajan projekat vezan za ekološki monitoring našeg najvećeg bogatstva, to su naše vode, a da za naše buduće generacije, za studente, ja mislim da još ne možemo da procenimo, mislimo da će biti veliki. Rektor Internacionalnog univerziteta Travnik akademik profesor dr. Ibrahim Jusuf Ranić istakao je važnost stalnog profesionalnog razvoja kroz različite oblike i načine obrazovanja i učenja, a s ciljem postignuća boljih rezultata u radu sa studentima. Projekat ECOBIAS omogućit će Ekološkom fakultetu Travnik opremanje laboratorije najsavremenijom opremom koja će u budućnosti biti od velike koristi za profesore i studente. Radi se o veoma važnom projektu koji pruža mogućnost umrežavanja sa univerzitetima iz regije i Evrope i sticanje novih partnera i saradnika. Prednosti ovog projekta su prije svega to što ćemo omogućiti da kroz sredstva koja su obezbjeđena putem Erasmus Plus projekta izvršimo osavremenjavanje naših laboratorija i učionica i da podignemo kvalitet nastave na malo veći nivo, što je prvenstveno namijenjeno studentima prvog i drugog ciklusa studija. Primarni cilj projekta je nabavka najsavremenije opreme i trening osoblja zajedno sa studentima kroz organizaciju radionica, okruglih stolova i treninga. U ovom projektu obuhvatili smo 18 nastavnika, odnosno profesora Prirodno-matematičkog fakulteta, a ukupno u projektu učestvuju 24 osobe, što znači da je jedan od mnogoljudnijih, da kažem, projekata u okviru Univerziteta u Tuzli. Zahvaljujući kursevima koji će biti održani u okviru ECOBIAS projekta, veliki broj nastavnog osoblja i studenata proći će edukacije, osposobljavanje, savjetovanja i treninge koji će im pomoći u profesionalnom razvoju. U ovom konkretnom Erasmus programu mi ćemo da učestvujemo u realizaciji nekih kurseva koji će da posluže kako za usavršavanje nastavnog osoblja, tako i za usavršavanje dalje naših postdiplomskih studenata. Projekat ECOBIAS omogućit će unapređenje nastavnog plana i programa kroz nabavku laboratorijske opreme. Jedan od razloga, znači, jeste usavršavanje našeg nastavnog kadra, gdje ćemo se svi na jednoj evropskoj razini unificirati što se tiče metodologije istraživanja, što je vrlo važno. Osim univerziteta iz Bosne i Hercegovine, u projektu učestvuju univerziteti iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore i Njemačke. Prednost ovog projekta se ogleda u tome što će biti organizovan veliki broj treninga i radionica na kojima će profesori iz različitih univerziteta razmenjivati svoja znanja i iskustva. Ovakav projekat nam ostaje mogućnost da se umrežavamo sa drugim univerzitetima, naravno pored tog glavnog benefita razvoja master programa imat ćemo prilike da upoznamo sve kolege sa različitih univerziteta u Bosni i Crnoj Gori kao i na univerzitetu u Essenu. Kroz ovaj projekat profesori i saradnici će unaprijediti ekološko znanje i primjenu ekologije i legislative u nauci. Do sada smo imali uglavnom bilateralne projekte s Bosnom i Hercegovinom, Slovenijom i Srbijom, Crnom Gorom. U ovom slučaju će biti to sustavno. 3 godine sustavnog rada s kolegama uglavnom iz Bosne i Hercegovine.
Vrijednost projekta za sve univerzitete ogleda se u nabavci naučno-istraživačke opreme usmjerene za ekološki monitoring voda, počevši od opreme za terensko uzorkovanje do opreme za sofisticirane biološke i molekularne analize.